الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada Allahu tebarek ve ta'ala, salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alihi selam, njegovu porodcu, časni ashabi i sve oni koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Na samom početku osjećam jednu veliku obavezu da se zahvalim svima onima koji su bili razlogom da sam ja večeras ovdje. Isto vama se zahvaljujem za ovo izuzetno lijepo gostoprimstvo. I onaj, ovi momenti provedeni s vama su doista lijepi momenti. Ja sam za večeras, prije toga svakako konsultovao sam se sa nekim ljudima iz vašeg kraja, pa smo odlučili da govorimo, kao što je i očekivano, nešto vezano za Ramazan. Govorit ćemo, braću moja draga, o nekoliko vrsta ibadeta kojima bi trebali mi svi muslimani da posvetimo pažnju u Ramazanu. Svakako u svemu tome postoji neka uvodna riječ vezana za mjesec Ramazan. Živimo, braću moja draga, u vremenu kada se nerijetko dešava da ljudi svojim ponašanjem pokazuju da nisu shvatili zašto je uzvišeni Allah propisao post. Možda ljudi to i neće kazati jezikom, ali ako bi pogledali u njihovo ponašanje, vidjeli bi da ljudi jednostavno imaju ubjeđenje da je post propisan samo da se gladuje. Bitno je da izgladniš, da si žedan i to je to. U smislu drugom, dan u kojem postim i dan u kojem ne postim razlikuju se samo u jednoj činjenici. U ovom danu jedem, u ovom danu ne jedem, u ovom danu pijem vodu, u ovom ne pijem. Što se tiče ostalih momenata, znači bukvalno ne postoji razlika, što je veliki problem. Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže u svima vama poznatom onom ajetu koji se, hajde da kažemo, na svakoj hudbi, na svakom vazu citira u ovom sada vremenu: o vi koji vjerujete, propisan vam je post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste postali bogobojazni, da bi se povećala vaša bogobojaznost. Jedan od glavnih razloga zašto je uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala propisao post jeste da to bude mjesec u kojem ćemo se privikavati na bogobojaznost. Jer pazite ovdje jednu činjenicu. Evo vidjeli ste sada mi ovdje iftarimo te banane, te jabuke, sve stvari koje su halal. Mi ostavljamo te stvari koje su halal od pojave zore do zalaska sunca, poštujući time naredbu uzvišenog Allaha tebareke ve teala da postimo. Zar nije nelogično da čovjek cijeli dan ostavlja nešto što mu je u osnovi halal, zbog Allaha subhanahu wa ta'ala, bojeći se njega, pokoravajući se njemu, i nakon iftara možda odmah iftari sa nečim što je haram. Kao što je velika praksa, praksa velikog broja bošnjaka da iftari sa cigarom. Hajde, to je u Ramazanu. Onda izvan Ramazana počinjemo neku novu strancu života. Ako smo, braćo moja draga, u Ramazanu mogli da ostavimo nešto što je halal, voda nam je halal, sok nam je halal, banana nam je halal, pa to sve ostavimo od pojave zore do zalaska sunca. Pa zar nije logično da možemo isto tako i nakon Ramazana ostaviti ono što je haram? Evo ja sam sad malo, došao sam ciljano malo ranije, onaj, aj bukvalno kažem, prvi put sam došao u Gradačac da malo prošitam. I pogledajte samo koliko je javnih i velikih grijeha koje muslimani čini svakodnevno u svome životu. A velik broj njih možda sada posti. I zato kažem, braću moja draga, post bi trebao da nas nauči tom jednom velikom svojstvu, svojstvu bogobojaznosti. Svojstvu neprekidnog Allahovog nadzora. Zamislite nama, nekom je od nas, bilo kom, ja sam ubijeđen, da nema muslimana, da kažemo da mu kažeš, hajde otiđi tamo negdje, zatvori se gdje nema nikog, danas u toku dana popi čašu vode i nastavi post kad žedniš. Ja ne znam da ima insan koji bi rekao da hoću. Svako će ti reći, pa čekaj, gdje ću se sakriti, gdje god da odim vidi me Allah. Pa isto, braću moja draga, e to trebamo, samo to svojstvo koje jačamo u Ramazanu, trebamo ga prenijeti u svoj svakodnevni život. Pa izvan Ramazana, kada čovjek hoće posegnuti za ničim što je haram, da kaže, o, stop.
Pa onaj koji me je vidio u toku Ramazana i nisam zbog njega htio popiti čašu vode, kako danas zbog njega da odem na YouTube pa da gledam nešto što je haram, ili da gledam neku seriju koja je haram, ili da gledam neki film koji je haram, ili da možda radim sa ženom nešto što je haram, ili kamion neki stvari koje nam se mogu desiti u svakodnevnom životu. Znači, post bi trebao da ostavlja na nas traga, braćo moja draga. Da to ne bude samo puko gladovanje. Jer dolazimo malo do jednog temeljnog problema. A to je koliko smo mi zaista spoznali svog gospodara. Ja, vjerujte mi, imam osjećaj kada gledam generalno u ummet i arapski svijet, a da ne govorim o ljudima koji nisu Arapi, jer neznanje je definitivno mnogo proširenije kod ne Arapa nego kod Arapa, zato što oni jednostavno imaju priliku da uče putem arapskog jezika mnogo više nego mi. Ali pogledajte muslimane, danas imam osjećaj da je najveći problem kod muslimana to što ne znaju svoga gospodara. Zamislite sada da odemo dole negdje na ulicu, bilo kojeg našeg bosanskog grada, i da zaustavimo jedno 100 slučajnih prolaznika koji su muslimani. I da im postavimo 10 anketnih pitanja: ko je tvoj gospodar? Gdje je tvoj gospodar? Kako se zove tvoj gospodar? Navedi mi 10 svojstava tvog gospodara. Šta je ispravno vjerovanje u pogledu tvog vjerovanja u gospodara? Šta ti inače podrazumijevaš tvoja obaveza vjerovanja prema gospodaru? Pa biste vidjeli da ljudi malo znaju o svome gospodaru. Jer onaj čovjek koji danas se strpi od halala i izvan Ramazana radi haram javno i tajno, taj čovjek kao da vam kaže: ja vjerujem da taj gospodar ima samo jedan mjesec živi. Nakon toga nema tog gospodara. Gdje je ono što kaže uzvišeni Allah? Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Allah je, nema Boga osim njega, živi i vječni. Mi kao da svojim postupcima kažemo: ne, gospodar je u Ramazanu, izvan Ramazana mi nemamo gospodara. I zato, braću moja draga, kada nađete knjige, ali normalno vjerodostojne knjige koje govori o gospodaru, takve knjige treba čitati. To je najveće i najbolje znanje, da upoznaš svoga gospodara. Da znaš njegova svojstva, da znaš njegova imena. Zamislite sada, evo da se mi zadržimo samo, evo, nemamo vremena, jer imam ja toga, sam pripremio mnogo toga, pogotovo ako počnemo po priručnicima ovim listati, imamo mnogo toga. Ali zamislite, evo 3 ili 4 Allahova subhanahu wa ta'ala imena. Prvo ime, Ar-Razzaq. Allah je taj koji daje rizk i nafaku. Zamislite samo, kada bi čovjek istinski vjerovao, Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kada čovjek utrobi svoje majke u potpuni 4 mjeseca, uzvišeni Allah pošalje meleka, udahne mu dušu i naredi da se zapišu 4 stvari. Da li će biti sretan ili će biti nesretan, dokada će živjeti, i propiše mu nafaku. Braću moja draga, musliman čovjek mora da vjeruje sljedeći. Kada bi se sva planeta, zapamti sad šta sam rekao, sva planeta sabrala da ti povećaju nafaku samo za 1 fening, ne za marku, za fening, više od onoga što ti je tada melek propisao, ne mogu. Isto tako, da se saberi sva planeta i svi stanu u red i svi hoće da otmu od tebe fening više od onoga što ti je Allah propisao da će ti oteti, ne mogu. Zamislite kada bi ovo ljudi znali i kada bi vjerovali u to i potom je se ponašali. Da li bi mogao naći čovjeka muslimana koji kaže: ja ne idem redovno obavljati namaz, ja idem za nafakum? U koliziji. Nafaka je od Allaha, ti si prvenstveno stvoren da Allaha obožaješ. Na tom putu nema smetnje da stičeš nafaku, nema smetnje da se oženiš, nema smetnje da budeš informatičar, da budeš električar, budi šta hoćeš. Ali prvenstveno ti si ovdje. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam ljude, niti džine, kaže uzvišeni Allah, nisam niti ljude, niti džine stvorio, osim samo da me obožavaju. Znači, osnovna zadaća insana na dunjalku je da Allah obožaje. Sve su sporedne stvari. I onog momenta kada mi kažemo: ja idem za nafakom, a ne klanjam i ne postim i ne dajem zekat, mi smo preokrenuli stvari, mi smo počeli obožavati materiju. Božji poslanik je nagovijestio, kaže: ta'i se abdu dinar. Propao je rob dinara, zlatnika.
nagovijestio da će biti ljudi koji će obožavati dunjaluk. Onog momenta kada čovjek da dunjaluku prednost nad minimalno ovim najvećim temeljima islama, namaz, post, hadž i ostalo, ako dunjaluku dadni pravo nad tim, on je počeo obožavati dunjaluk. Tu je samo jedno ime, Ar-Razzaq. Allah, braćo moja draga, daje na faku zmiji, i mravu, i ptici, i insanu, i hajvanu, i nevjerniku, svima. Drugo, zamislite kada bi istinski shvatili Allahu ime El-Basir, onaj koji sve vidi. Zamislite kada bi čovjek istinski shvatio i istinski vjerovao gdje god je, Allah ga vidi. Zastro prozore, upalio internet ili upalio satelitsku antenu i zna da ga Allah vidi. Ne treba tu da bude u društvu neko. On zna da ga Allah vidi. Šta se nama dešava? Zamislite sada, evo, ne znam ko je sad za nas ovdje autoritet, ali evo, ubijeđen sam da velik vas, broj za vas je čuo za Šeha Safeta Kuduzovića ili nekog bilo kojeg drugog autoriteta. Zamisli ti sada dođeš, tebi dođe Šeh Safet na sjelo, ti kažeš, Šeh, sjedi, sad ćemo ajti da pogledamo jednu seriju. Ali španska je, kažeš, znaš šta Šeh, španski je su ovi najbolji, do bola, znaš, nema dalje, top. To je razgoličeno, fine su, vitke su, nije, samo sjediš, uživaj. Da li bi to neko od nas uradio? Ne bi niko. Čak možda kad bi šejh trebao doći, on bi TV uzeo, sakrio bi ga dole negdje u plakar i zaključio i rekao, djeco, sad plakar ne otvarajte, dok je šejh tu, dok iziđe, otvaramo. Pa dobro, ako ne gledaš i ne bi gledao, što je fino, ali ako ne bi to radio pred nekim svom autori, bez razlike, mogao bi to biti efendija, mogao bi to biti tvoj neki profesor i dalje. Pa subhanallah, gdje je naše vjerovanje da nas Allah neprestano vidi? U mrkloj noći, u kući, Allah sve vidi. Zamislite koliko bi se to odražavalo na nas, na naše ponašanje. Hoćeš ukrasti od komšije, ja mogu, komšija možda ne vidi, spava, ali vidi Allah i meleki zapisuju. Zato kada jedan učitelj djeci tamo negdje u arapskom svijetu kazao, ovo treba da uradite sutra za zadaću, ali otiđite, to uradite na mjesto gdje vas niko ne vidi. I sutra djeca sva došla osim jednu. Kaže, jeste uradili, jeste se sakrili da vas niko ne vidi? Svi kažu, jesmo, ošao sam dole negdje u podrum, negdje u neku sobu, zaključio se. Jedan došao, kaže, ja, što ti nisi uradio? Ja, kaže, gdje god odem, vidi me Allah. Ja se nisam mogao, ja nisam uradio zadaću. Kaže, ti si pravi. Znači, ti možeš prevariti komšiju, ne vidi komšija, ali vidi Allah. Meleki zapisuju. Zamisli samo koliko bi traga ostavljalo na nas to da znamo da nas Allah neprestano vidi. Da li bi čovjek, ne do Allah, mogao počiniti blud da kaže istinski, vjerujem da me sad Allah vidi. I ja sad vjerujem da mi meleki zapisuju ovo što ja radim. Evo ja pitam čovjeka koji kaže ja vjerujem u sudnji dan. Ja vjerujem u Allaha, ali evo, ja vjerujem da me sad Allah vidi, ali ja ode bludničit. To vam je kao čovjek koji kaže ja vjerujem da je plata vruća, ali čisto ja nakon da malo probam, da vidim kako je to trpit malo da me prži. Ima li neko da mu uključiš poret i ono usijala se plata i kaže e sad ću ja malo staviti tako da oprobam. Neće da oproba, prži. Tako isto, ako vjeruješ da ćeš Allahu polagat račun, ima li logike da radiš nešto za što ti je gospodar zabranio i za što ćeš biti pitan i za što ćeš izložen biti velikoj kazni? I zato kažem, braću moja draga, ovako bi mogli ići dalje. Allah sve čuje. Allah te čuje kada pričaš o svome bratu muslimanu. Allah te čuje kada pričaš o svome daji. Allah te čuje kada pričaš o svome efendiji. Allah te čuje kada pričaš o svome komšiji, o svome bratu i tako dalje. Gdje god da se sakriješ, Allah te čuje. Zamislite, samo po ova tri svojstva kada bi živjeli. Allah ti daje na faku, Allah te svugdje vidi i Allah sve čuje. To, braću moja draga, treba u nama da probudi post.
da Allah vidi u Ramazanu i izvan Ramazana. Allah čuje u Ramazanu i izvan Ramazana. I tako dalje. U svakom slučaju, dvije stvari rezimiramo. Post, braću moja draga, nije propisan samo da bi se gladovalo. I druga stvar, temelj problema ummeta danas jeste nepoznavanje gospodara. Zato vam savjetujem, evo imate od našeg jednog cijenjenog profesora Sanela Ramića, izašle su dvije lijepe knjige, komentar Allahovih imena, komentar Allahovih svojstava, mislim da je jedna izišla tek u prvom tomu, da će izići drugi tom, u svakom slučaju lijepe knjige, knjige napisane naučnom dobrom metodom, znači spoznaje gospodara. I čovjek musliman bi prvenstveno trebao i najbitniju stvar koju treba da nauči jeste tu, da spozna svoga gospodara. Nakon toga da ide dalje. Nakon toga, braćo moja draga, smatram isto u ovoj, ovo je sve uvod, još nismo došli do onih ibadeta koji bi trebali raditi u Ramazanu. Još trčimo u mjestu, još turiramo, još zagrijavimo mašine. Braćo moja draga, evo, već je prošlo skoro 7 dana, u smislu kažem, hefta dana prolazi od Ramazana. Nas je Allah Đelešanu počastio time što nas je poživio do ovog Ramazana. Vjerujte, braćo moja draga, da ljudi koji su prošle godine s nama bili za Ramazan, a ove godine nisu, preselili su svome gospodaru, da mogu ustati i da mogu progovoriti, vidjeli bi šta bi vam kazali. U kakvim smo mi nijametima to što nas je Allah počastio od ove sezone. Jer ovo je sezona. Ovo je sezona za mu'mina. Kao što trgovac ima sezonu na proljeće, prodaje proljetnu odjeću. Na ljeto prodaje ljetnu, pred zimu prodaje zimsku i tako dalje. Mu'min ima sezone dobra. I od pokazatelja slabosti čovjekovog imana, to da mu iman tana kostora, providan, vidi se kroz njega, jeste da ga ne interesuju sezone dobra. Prolazi je pored njega vagoni, njega ne interesuje. Ramazan, braćo moja draga, je prilika da čovjek iz Ramazana iziđe bez grijeha. Allaha ti svevišnjeg. Onaj ko vjeruje Allaha, ko vjeruje u sudnji dan, ko vjeruje, kao što je došlo kod imama Tirmizije, da će insan stati pred gospodara. I neće mu se, znači, ukopat će se njegova stopala i neće mu se pomjeriti stopala dok ne odgovori za 4 stvari. Jedna od te 4 stvari jeste život gdje ga je proveo, vrijeme gdje ga je proveo, imeta kako je stekao, kako ga je prodao i gdje ga je potrošio. Insan koji u to vjeruje, zar ne bi bilo logično da iskoristi svaku i svaku i svaku priliku da se riješi grijeha prije nego što stane pred gospodara? Jer, braćo, zapamte večeras ovu stvar. Nema teži nešto što čovjek može nositi na leđima na sudnjem danu od grijeha. To je najteži breme koje možeš nositi. Zato na dunjaluku svi mi, vaš predavač, i uzdužno i popriječno, svi mi griješimo. Neko manji, neko viši. Poslanik je bio poslanik i kaže, ja se u toku dana Allahu pokajem 100 puta. U drugom hadisu i vjerodostojnom kaže, svi potomci Adema griješi. A braćo moja draga, treba se kajati, treba koristiti sezone hajra da dođemo pred gospodara sa što manje prljavštini na sebi. Jer Božji poslanik primjer radi kada govori o namazu, redovnom obavljanju namazu, kaže primjer namaza je primjer čovjeka koji se u rijeci 5 puta dnevno kupa. Zamislite, kaže, kada bi se neko od vas 5 puta dnevno kupao, da li bi ostalo na njemu prljavštine imalo? Zamislite koliko su tuzgavi i prljavi oni muslimani koji samo u džamiju idu od bajrama do bajrama. Pazi, kaže Božji poslanik, kada bi se dnevno 5 puta kupao, tako bi bio čist. Zamislite koliko se čovjek zaprlja tokom godine kroz grijehe. I zato kažem, svaka prilika da se rasteretiš, da dođeš podignute glave pred gospodara svoga, treba iskoristiti. Zar nije Božji poslanik alejhi selatu vesselam kazao, ko isposti mjesec Ramazan, vjerujući u Allaha, mi vjerujemo u Allaha, zašto postimo? Nadamo se njegovoj nagradi, baš kako je došlo u hadisu. Zašto postimo? Nadamo se Allahovoj nagradi.
Kaže, ko isposti mjesec Ramazana, vjerujući u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi, bit će im oprošteni grijesi. Ali kojim postom? Onim postom koji smo malo prije spomenuli. Post koji će biti post jezika, post očiju, post ušiju. Jer Božji poslanik kaže u Rasulom Adisu, koliko je postača koji od svog posta nemaju ništa osim gladovanja. Čovjek samo gladuje, i pi, ali sve ostalo je kao i svakodnevnom životu. Gleda u žene, laži, ogovara, krade, muti, petlja. Nema u nocu posta ništa. Vraćamo se, vraću moja draga, Allahov poslanik za Ramazan kaže, ko isposti Ramazan, bit će mu oprošteni grijesi. Ko kaže, provede Ramazan u ibadetu, u smislu qiyam, stajajući, ibadetići, vjerujući u Allah, ne dojit se njegove nagrade, bit će mu oprošteni grijesi. Treća opcija, Božji poslanik kaže, kao što je došlo u suri, inna enzelnahu fi lejletil qadr, Allahov poslanik je nagovijestio da u noći, u mjesecu Ramazanu ima noć koja se zove noć kadera, koja je u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana, zadnju Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže, a došlo je vamo, znači u ovom kuranskom ajetu, lejletul qadr hajru min elfi šahr. Noć kadera je bolja od hiljadu mjeseci. Kažu islamski učenjaci u komentaru toga, ibadet u noći kadera je bolji od ibadeta od hiljadu mjeseci u kojima nema te noći. Hiljadu mjeseci je 83 godine. Pogledajte kakve prilike su pred nama. Prilika da ugrabimo noć u kojoj je ibadet bolji nego ibadet 83 godine. Slušao sam neki dan jednu lijepu hudbu i možete je naći na internetu od našeg hafiza Efendije Fahrudina Haselića. 10 minuta hudba, kratka. Spominje vjerodostojan hadis koji zabilježuje imam Ibn Mađe, imam Ahmed, da su dvojica sahaba prihvatili kod Božijeg poslanika islam zajedno. Pa je jedan od njih cijelo vrijeme uvijek je bio malo jačijeg imana i jače vjeri od ovog drugog. Pa je taj koji je bio, pazite, jači i bolji i napredniji, otišao u džihad i poginuo ko šehid. Šta mislite, te vrijednosti, ashab, trudio se u životu mnogo i poginuo ko šehid. Ovaj drugi je ostao godinu dana živjeti nakon njega. Pa je nakon toga, nakon godinu dana, ovaj drugi umro. Pa je jedan ashab vidio san u kojem je, kaže, vidio sam dženecka vrata, pa je pozvan prvi da uđe, onaj koji je zadnji umro, onaj koji je kao malo bio slabiji. Pa je vidio dženecka vrata i na ta dženecka vrata prvi je pozvan bio onaj što je zadnji umro. Nešto je preselio kao šehid. On je bio u osnovi malo i slabiji od onoga. Ovo dvojica su bili dobri mu'mini, ali je ovaj bio malo slabiji, ali je živio godinu dana duži. Pa je onda prozvan onaj koji je kao šehid preselio, a ovome što je sanjano rečeno mu je, kaže, ti se vrati, još nisi ti došao na red da ulaziš. Pa je taj san se proširio po Medini, pa je došao do Božijeg poslanika, pa sa ljudi začudili, kažu, Allahu poslaniće, ovaj je cijelo vrijeme bio bolji, preselio ko šehid. Kaže Allahu poslanik, pazite šta je rekao. Kaže, zar nije ovaj što je duže živio, kaže, zar nije godinu dana duže živio i zar nije ispostio Ramazan? Prvi razlog zašto je on pretekao onoga šehida i zašto je prije njega ušao u džennet, kaže, zar nije on, kaže, živio jednu godinu duže, pa je, kaže, ispostio Ramazan? Zato, braću moja draga, ovo što nas je Allah poživio do ovog mjeseca, to je velika, velika blagodat. Da Allahu šučuramo, da Allahu zahvaljujemo. Najbolji način Allahu zahvaljivati jeste da ni'mete i blagodati koje imamo koristimo u halalu. Znači, kad neko kaže, sjedni onako, ko što nerijetko se nama dešava, ja sam dosta puta to pojašnjavao na predavanjima, zahval Allahu. Kad si zadnji put zahvalivao Allahu nakon namaza? Sad, 33 puta. Kako? To nije zahvala. Zahvala je zahvala koja dođe iz srca. Iz ubjeđenja da kažeš Elhamdulillah, hvala ti Allahu što si mene poživio do Ramazana. Koliko je ljudi danas koji su u zemlji, a voljeli su da posti. Koliko je naše braće u Siriji, u Iraku, u Čečeni koji bi postili nemaju čime da iftari niti da sehuri. A ti si, gospodar, u mene poživio i dao si mi da imam minimalno 10 tijela da iftarim i da sehurim. I da ovdje dođe ta zahvala iz srca. Hvala ti, gospodaru.
a ne ona rafal na 33 puta, a ne imaš pojma šta si rekao. Zato, braću moja draga, da zahvalim Allahu tebareke ve taala na ovoj velikoj blagodati. Napokon, da počinimo, braću moja draga, sa ovim našim ramazanskim ibadetima. Ako pogledamo u praksu prvih generacija, vidjet ćemo da su oni u Ramazanu ibadetili mnogo više nego u drugim ibadetima. Pazite, ovdje većinom kada govorimo, misli se na dobrovoljne ibadete. Jer musliman, znači, kod muslimana, pravog muslimana, nema tu nikako da postoji pitanje tolerancije u pitanju u Ramazanu, izvan Ramazana, klanja se 5 vakata. Tu nema priči, tu nema kompromisa nikakvog. Posti se Ramazan, tu nema kompromisa. Daje se zekijat. Ovdje se govori o dobrovoljnim ibadetima. Da čovjek u Ramazanu poveća malo na file, da poveća sadaku dobrovoljnu, da poveća ako može da ode na umru i tako dalje. Da malo više obiđe rodbinu, da malo nekom je priredi iftar, da poveća svoje ibadete. Tu je, braćo moja draga, bila praksa prvih generacija. Najveća stvar koju su posvećivali vrijeme, čak najveći učenjaci i hadijski učenjaci su znali kada nastupi Ramazan, svoje knjige hadisa bi zaklopili, ostavili po strani i šta? Uzimali su se Kur'ana. Mjesec Ramazana je mjesec Kur'ana. Čak Božji poslanik, alejhi salatu wasalam, imao je priliku da mu Džibril, alejhi salam, dolazi u Ramazanu i da zajedno sa njim studira i uči Kur'an. Tako da, braću moja draga, ovaj mjesec treba da bude mjesec Kur'ana. Druženja sa Kur'anom. Ja sam govorio, i vjerovatno se vi neki sjećate, ali nije zgore da se malo prisjetimo. Kur'an je, braću moja draga, objavljen između ostalog zbog tri stvari. To su možda najbitnije stvari, iako ima i četvrta i peta, ali su ovo najbitnije stvari. Kur'an je prvenstveno objavljen da bi ljudi kod Allaha povećali svoju deređu. Znači, čovjek kada otvori Kur'an i uči svaki harf koji prouči, ima za njega sevap, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima. Tako čovjek kaže, Elhamdulillah, za svaki ovaj harf pojedinačno, nije samo Elhamdulillah jedan sevap, ne. Elhamdulillah, znači to je 5-6 sevapa ili 7, već koliko harfova ima, treba to prebrojati. Znači, samo da kažeš, hoćeš reći Elhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim, za svaki harf imaš sevap. Što više harfova, što više hatmi, što više učenja, više sevapa. To je bez obzira da li čovjek razmišlja onome što uči ili ne uči. Za harf imaš sevap. Ovo nije primarni cilj objavljivanja Kur'ana. Ovo je da povećamo deređe kod Allaha. Glavna su dva razloga. Jedan od tih razloga jeste razmišljanje o Kur'anu. O kur'anskim porukama. Drugim riječima kazano da Kur'an odgaja ljudsku dušu. Da o tome razmišljaš i da to poslije šta? Pretočiš u svoju praksu. To je osnovni i pravi cilj Kur'ana. Elif, la, mim, zalikel kitabu, la rejbe fihi, huda lil muttaqin. Elif, la, mim, to je knjiga u koju nema nikakve sumnje, uputstvo je bogobojaznima. Kur'an je uputstvo. Po Kur'anu treba živjeti, o Kur'anu treba razmišljati. Kaže uzvišeni Allah na dva mjesta u Kur'anu, efe la yetedebberun el Kur'an. Zašto oni, Allah se čudi, postavlja pitanje, zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Zato je muslimanima propisano da razmišljaju o Kur'anu. I zato kada vidite kako je Allahov poslanik učio Kur'an, vidjet ćete da se jasno ta crta oslikava u kirajetu Božijeg poslanika. Imate hadis oko kojeg postoji malo spor, ali ima jak, velik broj učenjaka koji kažu da je vjerodostojan hadis, da je Božji poslanik znao provesti cijelu noć ponavljajući jedan kur'anski ajet. Stani cijelu noć i samo jedan ajet, prouči Fatihu i cijelu noć jedan ajet ponavlja. Da li smo mi kada uradili takvu stvar? Imate drugi hadis vjerodostojan gdje je Božji poslanik učio malo viši, gdje je proučio na jednom rekijatu 5 džuzeva. Ko ne zna šta je 5 džuzeva, to je 100 stranica Kur'ana. Na jednom rekijatu.
Bekaru, Ali Imran i En-Nisa. Tri sure, pet džuzeva na jednom rekiatu. Kaže prenosioc hadisa Huzejfe radijallahu ta'ala anhu i ne samo da je proučio pet džuzeva, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Kamu, Dini, Akinam, Diakin, Estim, znači iz suga, ne. Kaže, čitao je razgovjetno, učio je razgovjetno, tako da kada bi go čitao ajete i učio ajete koji govore o džennetu, zaustavio bi svoj kirajet, zato što je razmišljao o tome. Pa bi kaže, Allahu dovio i molio, o gospodaru, podari mi džennet. O gospodaru, podari mi džennet. Pa kada bi došao do ajeta koji govori o džehennemu, uticao bi se Allahu od džehennema. Gospodaru, sačuvaj me džehennema. Gospodaru, sačuvaj me džehennema. Gospodaru, sačuvaj me džehennema. Kada bi došao do ajeta gdje se veliča Allah, veličao bi Allah. Znači, braću moja draga, Kur'an je objavljen da bi se o njemu razmišljalo. I zato zapamte večeras ovu stvar. Kur'an je jedan jedini sistem na planeti koji odgaja ljudsku dušu. Pogledajte evo sad zadnji sistem ili predzadnji i zadnji. Demokratija i komunizam. Nijedan od njih, niti bilo koji drugi sistem, ne vodi evidenciju ljudskoj duši. Demokratija, budi hajvan, budi stoka, radi šta hoćeš, to je. Komunizam, nema Boga, čovjek nastao od majmuna, od krave, od teleta, i to je to. A pogledaj Kur'an. Šta kaže uzvišen? Evo samo jedan mali primjerak. Da vidite kako Kur'an odgaja ljudsku dušu. Kaže uzvišeni Allah u poznatoj vama svima suri وَيْلُ لِلْمُطَفِّفِينَ. Poznata sura, ubijeđen sam da većina vas je zna na pamet. Kaže وَيْلُ لِلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Kaže uzvišeni Allah, teško se onima koji kada vagaju na vagi, zakidaju. Kada drugima vagaju, kaže, oni zakidaju. Kada sebi vagaju ili traže da im drugi zagaju, pravedni su. I pazite, pazite, ovo je ključ. Zar ne misli oni da će biti proživljeni na sudnjem danu? Završeno. To čisti dušu ko što šmirk papir čisti hrđu sa željeza. Zar ne misli oni da će biti proživljeni? Stop! Ne treba ti kamera. Pravu muslimanu na poslu ne treba kamera. Neće ukrati 100%. Dok svi ovi sistemi postaviš 100 kamera, on će ubaciti virus u sistem, kamera će stati i on će ukrasti. Zašto? Zato što on ne vjeruje da će stati pred Bogom. Njemu je bitno nahapaj u džepove što mičeš i moraš na dunjaluku. A mu'min se boji dlake, bespravni. Zato što valja stajati pred gospodarom. Zato što mu kaže ovdje, a zar ne misle oni da će biti proživljeni? Mislimo. Ako mislite, onda šta je to? Kako to radite? I zamislite čovjek sutra, bilo koji haram, hoće upaliti net i tamo hoće dodati neku sestru, polu sestru, ona je ošla dole u Neum pa je se uslikala u tangicama lijepo i stavila svoju sliku na profil i hoćeš ti nju dodat sebi na profil. I Neum padne ti, a zar ne znaju oni da će biti proživljeni? Allahami, odrezalo bi ti lakši prst nego da klikneš mišom da ih prihvatiš da ti bude prijateljica. Nema teorije, rekao bi reži prst, ali neće ona biti meni prijateljica, jer ja znam da ću biti proživljen. Nema teorije, reži prste, ali taj miš neće se na njemu kliknuti, nema teorije. I tako dalje, sve ostale stvari. Žena koja izlazi bez mahrame na ulicu, ili izlazi s mahramom, ali ta mahrama liči na sve opcije osim na hidžab islamski. Našminkana, uredno zategnuta, sa 300 metara vidiš koliki joj je stru, kakva je, su joj noge, glava, sve živo, znači, ali eto, pokrivena je. Svijete ovaj ajet samo, a zar ne znaju oni da će biti proživ? Znamo, gospod, vjerujemo. Šta zna? Popravljaj se. To, braću moja draga, znači čitati Kur'an s razumijevanjem. Velik broj muslimana, mi imamo problem, ja smatram, ja sam nedavno, kada sam prije 2 mjeseca dolazio otuda, gdje ja sada boravim, održao sam 3 predavanja. Prvo predavanje koje sam održao, a poredao sam i po nekoj bitnosti. Prvo predavanje je bilo cijelo kuranske staze sreći.
gdje sam govorio o Kur'anu i životu sa Kur'anom. I za mene je to, nakon evo što smo malo prije konstatirali, nepoznavanje gospodara, odnos muslimana prema Kur'anu je glavni razlog muslimanske dekadencije u cijelom svijetu. Zamislite opet kada bi napravili sada anketu s našim bošnjacima i kažemo kada si zadnji put samo otvorio Kur'an. Ništa nećemo govoriti. Samo kad si ga dirnuo, uzeo i stavio u rafu. Ha. Imamo 5% koji su to uradili. Sad ti 5%, dobro. Koliko dnevno učiš, toliko. Koliko razumiješ to što učiš? Šta mislite sada? Evo ja znam bosanski čitati bosanska slova. I donese neko meni neki engleski članak, pretpostavljamo da su engleska slova i bosanska ista, otprilike tu je u par harfova nešto različito. Ja uzmem engleski i čitam. Tamo možda neko meni psuje, možda me hvali, možda me kudi, možda tamo neke najveće vojne tajne. Ja to čitam. A, B, C, ali ja ne znam šta je to. Tako i kad čovjek nauči učit Kur'an samo, i on stani, Elif, Lam, Mim, Zalika, Al-Kitabu, La Rajbe, Fih. Ali on, šta je? Šta si proučio? Nemam pojma. Kur'an nije zato objavljen. Kur'an je objavljen da te odgaja, da razmišljaš o tome. I zato kažem, taj mali dio bošnjaka koji zna učiti u Kur'anu, a ja bi se smio zakljet, da 5% naših bošnjaka ne zna učiti u Kur'anu. E zamislite onda koliki je broj onih koji razmišljaju o Kur'anu. Zato nam je hal ovakav. Vidiš bošnjaka u jarku, pijan. Vidiš bošnjaka, evo danas na ulicama koliko je ljudi sjede u kafićima. Jedu, piju, ne posti. Gdje je problem? Vraćaj problem i vidjet ćeš da problem dolazi, njegov epicentar je ljudi ne žive sa Kur'anom. Allah im poslao Kur'an kao uputstvo po kojem će živjeti i oni ga ostavili, zapostavili. Zato kažem, braću moja draga, zapamte večeras ovu stvar. Sve dok budemo ovakvi, dok se toliko budemo udaljavali od Kur'ana, ne učimo Kur'an, ne razmišljamo o njemu, ne praktikujemo Kur'an, nemoj da nekome padne na pameti da kaže što nam se ovo dešava. Od Sirije, od Čečenije, od Iraka, od Bosne. Pogledajte šta se ovdje sve dešava. Ne smijemo postaviti pitanje. Inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dokad? Dok se taj narod ne počne mijenjati. Završeno. Allah ti je dao taj pečat i znaj, između nas i Allaha nema krvne veze. Ashabi, znate ko su bili ashabi? Najbolja generacija koja je kročila zemlju. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi vi koji ćete dolaziti nakon ashaba udijelili kao brdo Uhud, oni koji su išli u Medinu znaju koliki je Uhud. Možda gore, tamo blizu Sarajeva, ovi koji možda malo znaju, Igman, velika planina. Kaže, kada bi neko od vas udijelio Igman, Uhud zlata, ne može dostići pola pregršta šta su oni udijelili. A sad udijeli pola pregršta, ti trebaš udijeliti ko Uhud da ga stigneš. I ne možeš ga opet stići. E ti, ta prva generacija, jedna samo nepokornost na Uhudu. Božji poslanik kaže, strijelci tu ostanite. Kada bi dole vidjeli da vrane kljucaju u našu glavu, svi pobijeni, ne silazi ozgor. Nevjernici se dali u bijeg i oni ozgor kažu, završena bitka, hajmo sić. Kaže ođe, ljudi ne silazite, poslanik je rekao, ne silazi. Završena bitka, hajmo dole. Sišli, nevjernici vidjeli, okružili muslimane i 70 ashaba ubijeno. Jedna greška, jedan grijeh. Znači, braću moja draga, ne smijemo tražiti Allahov rahmet i Allahovu milost, a mi u ovom halu. Wallahi, ja vam kažem, nimalo sebe ne smatrići boljim od vas ili lošim. Allaha mi svevišnjeg, da počnu čuskije sa nebesa padati i svakog od nas u glavu gađati, ja ne bi nikad rekao zašto. Ja ne znam, iako ne poznajem nešto puno historiju, da postoji u historiji period kada su se ljudi kao čovječanstvo izopačili kao što to sada stoji. I gdje je još jedan problem?
Problem je, evo ja sam opet, vraćam se danas, dole sam bio kod vas u gradu. Braćo moja draga, ti se ljudi čude kada naiđe kroz grad čovjek s bradom i kada naiđe žena pod nikabom. Mi smo se zatvorili u svoje kuće, mi, kada kažem mi koji praktikujemo vjeru. Po meni je to pogrešna strategija. Mi smo se povukli. Zamislite da je poslaniku tako došla objava i on se samo povukao u svoju kuću. Mi dolazimo sada u jedan period, bukvalno se stidimo svoje vjeri. Da ne govorim, možda se to više odnosi neke druge gradove nego ovdje na Gradačac, pošto je Gradačac u tim nekim pitanjima, možemo reći, relativno mlad. Ali ljudi koji su možda 10-15 godina bili na putu Islama i daveta, vidiš i danas, kao da mu je dava, kao da mu je Islam, kao da mu je uputa dosadila. Braćo, zapamte jednu stvar večeras opet. Ne postoji na planeti veća hedija i veći poklon od toga da te Allah uputi da budeš musliman, ali pravi musliman, praktičar vjeri. Najveća hedija koju možeš imati jeste da budeš praktičar vjeri. Zamislite to. Imam osjećaj da određeni ljudi ne razmišljaju o tome. Uputa je najveća blagodat koju možeš uživati od Allaha. Nemoj jednog momenta da dođeš u životu i da pomisliš da ti je to dosadilo, da ti je to teško, da je te stid što si musliman. Ovdje je veoma bitno da se negdje povlačiš. Mi treba da idemo ponosni. Zamislite sada kada bi neko od nas otišao na neko svjetsko prvenstvo i ne da je bio tamo prvi, dobio je srebrenu medalju. Vidjeli bi kako on kroz Gradačac hoda ko paun. Bio sam na svjetskom prvenstvu i dobio sam tu medalju. Šta si dobio? Dobio si komad željeza. Dobio si kamen svježi, nosi oko vrat, nosaj oko vrat. Ha, da si dobio tonu zlata. Dobro, šta? Šta je faraonu koristila tone zlata koje ima? Braćo moja draga, zapamte ovu stvar. Uputa je najveća blagodat koju ima insan od Allaha te barek ve ta'ala. Nemoj da se pokolebamo i da idemo nazad. Nažalost, mi smo toliko labilni, toliko smo indolentni, da smo ostavili priliku društvu da na nas djeluje, a mi nikako na društvo. I mora se, braćo moja draga, zlo širiti svakim danom sve više i više. Ovo je veoma bitna stvar, Allahova uputa. Nemojte se igrati sa tim da ne znate cijeniti i vrednovati to što te je Allah probrao. Allaha mi svako. Ko kreni pravim putem je probran od miliona ljudi. Zamislite da neko sada dođe ovdje u Gradačcu i kaže: ja sam jedan jedini probran da idem studirati u Ameriku. Kako bi on ko paun hodao ovdje široko? Ja idem u Ameriku. Dobro, šta ćeš dalje? Ali kad ti kažeš: a mene je Allah probrao da idem putem za džennet. Zato, braću moja draga, cijente tu Allahu subhanahu wa ta'ala veliku blagodat. Pokušajte, braćo moja draga, razmišljati o Kur'anu. Pokušajte sebe dovesti u taj hal i stanje da razmišljaš. Zapamte ovo, evo, ne moramo prići na drugi ibadet, nek se nešto koristim. Čitaj Kur'an kao da tebi svaki ajet se obraća. Nemoj čitati: ah, ovo je za komšiju Hasu. Jes, jes, Hasu, Boga mi čuvaj se, Hasu, Boga mi opasno. Hasu, ti, tebe ajeti gađaju. Pokušaj čitati i ponavljati ajet, ne bi li ti kapnula suza iz oka. Jer onaj, ja imam tako u zadnje vrijeme običaj kazati, onaj ko ode sa dunjaluka nije nikad zaplakao u namazu, nije nikad zaplakao učeći Kur'an. Taj čovjek je otišao sa dunjaluka i gladan i žedan.
Taj čovjek nije živio dunjaluk. Onaj ko osjeti šta znači plakati iz straha prema Allahu, plakati iz ljubavi prema Allahu, Allaha mi zna da nema na dunjaluku nešto što se može vrednovati satirom. Zato čitajte Kur'an. Pokušajte da taj Kur'an kod nas probudi te emocije. To je ono što odgaja tvoju dušu. Danas kada zaplačeš na nekom kur'anskom ajetu, zapamti sutra kada tjedniš u vratu određenu stvar, da će ti to vrat. O, ja sam juče plakao. Moja duša je čista. Moje srce je čisto. Nemoguće danas da uradim nešto što ne treba. Druga stvar. Braćo moja draga, Ramazan neka bude mjesec namaza, ali pravog namaza. Mi opet to je sad jedan drugi problem ummeta, što ummet danas živi i oni koji klanjaju, a malobrojni su, ne znaju šta klanjaju. I zato nam se dešava što je normalno. Vi znate da ja nisam pao s Marsa, vidite, pričam bosanski, bosanac, rođen u Travniku, pravi Bošnjak. Koliko puta nam se dešava čovjek iziđe iz džamije i ode kući ili izvan kuće i uradi nešto što je veliki grijeh. Da li kamata, da li blud, da li kontakt sa ženom, da li poljubac, da li laž, da li odgovaranje. Gdje je problem? Allah Dželešanu nam kaže u Kur'anu: "Inna salate tenha anil fahša." Doista namaz odvraća od loših djela. Kaže, kako ja sad klanju i opet harame činim? To je konaj kad kaže, efendija mora se klanjati bez abdesta, kaj nemere. Kako nemere, kaj ja sad klanju? Nije nemere, nije validno. Isto to, ti možeš klanjati 100 godina i uvijek krast. Nije problem u kuranskom ajetu. Problem je u tebi. Ti ne klanjaš kako treba, Gospodine. Zamisli da klanjaš i razmišljaš i kaže tamo uzvišen je Allah, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. E ovo nam treba. Vladar sudnjega dana. Da ti to svaki dan 17 puta ponoviš, jer 17 minimalno ako učiš, samo klanjaš farze. I svaki put kažeš, Gospodar sudnjega dana. Tako doživljavamo taj namaz, braću moja draga, da je to razgovor sa Allahom. Da nam nije taj namaz težak, da ne bježimo od toga. Zamislite, opet ću vam navest primjer. Da nekome od nas neko kaže, imaš priliku, evo, dajte neku zvijezdu, dajte nekog velikana današnjeg, muslimana, nemuslimana. Da ti neko kaže, imat ćeš priliku danas da 5 puta sjediš i razgovaraš sa nekim prestižnim bokserom, sa prestižnim pjevačom, prestižnim igračom, predsjednikom, glumcem ili dalje. Zamislite, danas ti imaš, evo, navedite bilo kojeg igrača, Messi. Kaže tebi neko, danas, hađa, imaš priliku 5 puta, 10 minuta sjediš sa Mesijem. Vas dvojica, ono, pričate, jaranski pijete kafu. Bilo veći pauna sutra u gradacu od tebe. E, iće sam 5 puta sjedio, kafa. Jesmo se izbacali, ispričali smo. E, znaš šta je? Jo, je sraja, e, znaš šta je? Ko je Mesija? Uzmi koga hoćeš, drugog, profesor, Pezić, ovaj, onaj, koga hoćeš. Imaš priliku da stojiš i razgovaraš sa Gospodarom. Da njemu probleme kazuješ. Ima li neko da nema problema? Ko nema problema, nek digne ruku. Evo, ja mu dajem odmah priručnik, islamski priručnik, brašni intime. Imaš problema. Imaš namaz, 5 puta dnevno stojiš pred onim, pazi sad ovo. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu. Kada bi se svi ljudi sakupili na jednu poljanu i od Allaha zatražili šta hoće, svi, i Allah im svima dadni. Znate koliko bi to od Allahovog mulka i njegovih riznica umanjilo? To bi, kaže, od Allahovi riznica umanjilo onoliko koliko bi se, kada uzmeš iglu, zamodeš je u more. Ne u času, ne u lavor, u more. Zaglabiš iglu i vratiš je. Ha, u pola mora presušlo na igli. Jes. Kaže, toliko Allahove riznice bi, pod navodnim znacima, osiromašile kada bi Allah svim ljudima dao sve što hoće. I ti dođeš
i žališ se muji na 10 maraka. A 5 puta stojiš pred gospodarom. Šta sam pred gospodarom? Ja sam to ušao iz džamije. Nehaj pojma gdje sam ja bio ba. Staniš pred gospodar da odiš na seđdu. Da dole malo osjetiš da si najbliže gospodaru. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čovjek najbliže što može biti gospodaru jeste kad je na seždi. Allaha mi zapamte. To znaš, ljudi se natječu, hajmo kod efendije koji najbrže klanja. Allaha mi zapamte. To je dokaz da ne znaju šta klanjaju. Wallahi vam kažem, da ljudi znaju šta je namaz. Kada bi ošao na seždu, on bi bukvalno ubio, hođi, rekao, ne ustaj sa seždi, kućeš, tako nam je lijepo. Mi smo sad blizu gospodara, ti nas vraćaš da idemo ispred od gospodara. Ali kod nas valja tamo počeo u Milano Inter, a mi imamo teraviju. Ima li opcija? Pa ima. Nabasko, Schumacher, zzzz. Kaže, koliko je, tek 5 minuta je počelo prvo polvrijeme. Alhamdulillah, i muslimani gledam sport. Gdje si bio? Nemam pojma. Šta si radio? Ne znam. Pregledao si utakmicu? Jesam. Koliko je rezultat? Toliko. Alhamdulillah, u džennet ćete uvijek što znaš koliko je koliko igru. Znači, braću moja draga, nek ovaj mjesec bude mjesec namaza, ali namaz u kojem ćemo znati šta učimo, gdje smo, pred kime stojimo. Zbog toga je namaz propisan. Zato je poslanik živio s namazom. Kaže Bilalu, Bilale, odmori nas namazom. Nije rekao, odmori nas od namaza. Ne. I to da znate arapski, da znate erihna, od raha, urahatluči nas, bukvalno prevedeno, de nas, kaže, urahatluči sa namazom. Urahatluči nas da uđemo u namaz, da stanemo pred gospodara. To je, braću moja draga, drugi ibadet. Treći ibadet, i time ćemo, ako Bog da, i završiti, jeste ibadet dovi. Nek ovaj mjesec bude mjesec dovi. Mjesec vezivanja srca za Allaha. Jer jedan od najboljih ibadeta, Boži poslanik kaže, ed du'a'u hu'al ibadet. Kaže, dova, to je ibadet. Mogao je reći Boži poslanik, dova je ibadet. Ne, kaže, dova, to je ibadet. Kao da nema drugog ibadeta. Zato je dova jedan od najboljih ibadeta. Da dođeš na stepen da svoje boli i svoje potrebe i svoje probleme kazuješ Allahu. Jakub alejhi selam, njegovi sinovi uzeli Jusufa i odveli i bacili ga u bunar. Skinili sa Jusufa košulju, zaklali u ovcu, posuli po košulji krv i donijeli Jakubu alejhi selam i kažu, tvog sina Jusufa pojeo vuk. Jakub poslanik vidi on košulja čitava. Oni makar da su imalo isparali, donijeli čitavu košulju. I on odmah skontu, kakav je to vuk koji zna skinuti košulju i pojest dijete bez košulji. On skontu da je to prevara. Ali došlo ti 10 ljudi i kažu, pojeo ga vuk. Šta je rekao? Kaže, innama ašku bethi wa huzni ila Allah. Ja, kaže, svoju tugu i svoje boli i svoje jade Allahu sam kazujem. Zato je Omar radijallahu ta'ala anhu najčešće na sabah namazu učio ovu suru. Najčešće učio na sabah namazu dok je bio živ suru Jusuf. Ovi ajete. Ja svoje boli Allahu kazujem. Dova, braćo moja draga, je najjače oružje koje posjedujemo. Vi kada vidite kroz historiju Islama šta su ljudi rješavali dovama. Ali onog momenta kada su ljudi se pripremali za taj moment. Meni je žao što se desilo Bošnjacima u 92. do 95. Ali koliko je nas bilo u 92. i 95. koji smo tada, kada dođe 5 do 12, gospodaru, šta nam ovo radi? Sad vam radi ono što ste zaslužili. Boži poslanik kaže, ko želi i ko voli i ko mi je drago da mu se Allah odazove u teškim momentima, neka mu dovi u blagostanju. Pripremaj se, puni kredit. Nemoj da bude, dođeš, hoćeš nazad. A, kaže, cijenini pretplatniče, nemate kredita. Bitan mi je broj, trebam se dogovoriti sa jednom s Facebooka, tu da se vidimo, to mi je, evo. Nemaš kredita, gospodine. Pa Telekom je, sam da je nazvaj, sam da je odzvonim. Ne može, ka ne prima se, nema.
Nije mreži, niješ mreži uopšte, sad niješ mreži, niješ pokriven nikako. Mi to znamo u dunjaločkim parametrima. Ne, imam ja uvijek dvije marke da mogu njoj pozvoniti. Imaš li te dvije marke za gospodara? U smislu, imaš li nešto što kada dođu crni dan, da kažeš, ko ona trojica kada su bili u pećini? Hadis vjerodostojan, kod imama Buhari, kaže Božji poslanik, trojica ljudi su putovali, pa je nastupila noć, otišli su u pećinu i svi vi to znate, pa je jedna ogromna stijena zatvorila njihov ulaz i oni svi kažu, mi ovdje nemamo izlaza osim da Allahu dovimo svojim djelima. Pa je svako od njih spomenuo po jedno veliko djelo i na kraju djela kazao, gospodaru, ako sam ja to uradio radi tebe, daj da se stijena pomjeri. Pa prvi ispričao svoj događaj, stijena se pomjerila, pa drugi, treći, stijena se pomjerila, pa su izašli. Šta mi, kada nam dođe 5 do 12, zašto se možemo ufatiti? Imamo li taj kredit da kažeš, gospodaru, ono djelo koje sam uradio, zbog tega sam uradio, jer zbog tog djela ti meni danas riješi moje probleme. Ima li neko nešto jako da se ufati? Nemojte, ja sam klanio 3 teravije u životu, to se broji. Nešto veliko, nešto dobro. Kažeš, ja sam uradio to i to niko više nije uradio. Da si po nečemu prepoznatljiv. Ja 15 godina postim Davudov, ali ih 7 post, niko za to ne zna u čarši. Ha? Ja već 10 godina klanjam noćni namaz 13 rekata, to niko ne zna u čarši. Ha? Ja toj udovici šaljem svaki mjesec pola svoje plate, to niko ne zna. Pola plate, imam te ti čače daj pola plate. E, djelo za koje ćeš se ufatiti kad bude 5 do 12. Da bi dova, braću moja draga, bila primljena kod Allaha, treba paziti između ostalih stvari. Prva stvar, moramo znati da dovu ne može uslišati niko osim Allah. Alhamdulillah, mi nemamo puno problema na našem terenu. U islamskom svijetu imamo velike probleme, ljudi hodaju oko kaburova. I dođe kod kabura, čovjek iz Pakistana dođe, plati kartu, pazi, cijeli život, Pakistan je dole, znači, siromašna zemlja. I on cijeli život sabira marku po marku, da dođe da hađ obavi. I dođe u džamiju Božijeg poslanika i okrene se Božijem poslaniku i dovi Božijem poslaniku ono što mu ne može dati niko osim Allah. I došao u Medinu da uradi najveći grijeh na planeti širk. U dovi. Imate i danas kod nas počinje se širiti ljudi oko kaburova hodaju. Daj mi žena zatrudni. On bolan mrtav dole, pojeli ga crvi prije 100 godina. Bolan, na njemu 2 kubika zemlje. Bolan, onda mora izišao bi hodati po planeti. I ti dođeš, daj da mi žena zatrudni. Bolan, idi doktoru, kakav on ne mere pomoći sebi, bolan. Hem što si učinio širk, napravio si belaj, hem to je razumno, otkopaj li ćeš crvi ga pojeli, bolan. I ti plaćeš njemu, sad tu dođeš i odaš oko turbeta i tako dalje. Ako želiš da ti dova bude kod Allaha primljena, pazi na svoju izranu. Božji poslanik spominje jedne prilike čovjeka, kaže, bio je na putu. Prašnjav, čupav, podigo ruke Allahu, dovi, ja rab, Bog gospodaru. Ali kaže, njegova hrana haram, njegovo piće haram, njegova odjeća haram, odrastu haramu. Kako da mu se Allah, kaže, odazove? Danas čovjek kamata, prevara, na lotu, na kladioncama, ukru, mito. I onda, Allahu daj mi, koji? Gdje? Puni harama. Druga stvar, da čovjek, kada je u pitanju dova, nakon što smo rekli, Allah se samo dovi, pazi se na hranu, pazi se na vremena. Iako je dova ibadet, kada hoćeš dovi, ali imaju vremena. Jedno od tih vremena jeste zadnja trećina noći. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu kod imama Buharije, uzvišeni Allah svake večeri se spušta na dunjaločko nebo. Mi muslimani vjerujemo da ima 7 nebesa. Uzvišeni Allah iz poštovanja prema svojim robovima i rahmeta i milosti, svaki večer im se spušta, ne jednom godišnji. Wallahi, da je jednom godišnji, mi bi trebalo reći, to je ni'amet. Jednom godišnji nam gospodar dolazi na naše nebo. A ne, svaki večer. Svaki večer, u zadnjoj trećini noći, i šta govori? Samo dvije riječi. Ima li neko da mu nešto treba? Pa da mu to dadim. Da išće, pa da mu ja dadim. I ima li neko da moli za oprost grijeha pa da mu oprostim? Zadnja trećina noći.
Dok smo na seđdi, malo prije smo o tome govorili, spusti svoje čelo na seđdu i dole zaplači. Znaj da si tada najbliži gospodaru. Tada se dove primaju, pa ostani 5 minuta na seždi bolan, nek te maši 5 minuta od utakmice šetanski. Ali osjeti slast, osjeti slast, sutra ćeš Allaha mi hodat na krilima zbog tih 5 minuta. Rećeš, ovo je sad ne drugi dunjaluk sad. Ja sad ne znam, pa gdje sam ja do sad bio? Ja nisam osjetio slast dunjaluka. Nakon toga, braću moja draga, pazite jednu veoma bitnu stvar i time ćemo, evo, ako Bog da i završiti, iako, evo, ja sam tek došao do broja 3, a imamo do broja 9. Onaj, tu sve bili početci za grijavanje. Braću moja draga, u našim dovama prvenstveno trebamo dobiti za sebe. Nakon toga ne smijete zaboraviti na svoje roditelje. Roditelji, čovjek koji mogu biti u 2 kategorije. Mogu biti živi, mogu biti mrtvi. Ako su živi, za njih se može dobiti svakako. Bili muslimani, bili nevjernici, pravi nevjernici. Dovi za njega, Allah uputi na pravi put i tu je halal i dozvoljeno. Ako su preselili, ako su ošli Allahu kao muslimani, dovi za njih da im Allah oprosti grijehe, da ih sačuva kaburskog azaba i da im poveća deređe u džennetu. Ako su ošli kao nevjernici, tada se za njih ne može dobiti. Ali poenta, ne smijete zaboraviti na roditelje. Isto tako, vidim malo po godinama da vjerujem da ima vas, da ste već roditelji. Nemoj da dođete u situaciju da dovite protiv svoje djeci. Jer Božji poslanik kaže 3 dove kod Allaha neće biti odbijene, u to nema sumnje. Pa je naveo dova roditelja protiv djeteta. I dova djeteta, dova roditelja za dijete. Zato vam u životu, ako možete izmudriti, izmamiti dovu roditelja da dovi za tebe, to ti je najveće blago koje možeš imati. Da ti tvoj babo i mama kažu, sine, živ i zdrav bio. Allah ti dao svako dobro. Allaha mi. Ne treba, bolja ti je ta dova nego da ti neko rekli, hoćeš sve od Amerike do Australije. To ti je bolji. A isto tako čuvaj se da ti babo rekni, da Bog da ti, pa onda protiv tebe. Ne treba ti teži dan u svijetu. Da tvoj babo koji ima i tvoja mama koji imaju najveća prava protiv tebe, dovi protiv tebe. Jer su oni tebe podigli, tvoja majka te u stomaku nosila, oni su od svog zalogaja otkidali da bi ti u školu išao i danas dođeš i budeš nepokoran. Zato to je ta pravednost da je Allah ostavio da se dova roditelja ne odbija. Pozitivna i negativna. Tu je, braću moja draga, nešto o dovi. Svakako u tim dovama ne smijemo zaboraviti i moramo vjerovati u to da ne smijemo zaboraviti našu braću muslimane, ma gdje bili, naročito muslimani koji su u tom vremenu kada mi dovimo izloženi nekim posebnim teškim iskušenjima, konkretno sada naša braća u Siriji, naša braća u Palestini, naša braća u Iraku, naša braća u Somaliji i tako dalje, da čovjek minimalno, to je minimum kojeg možeš uraditi, da rekneš sutra na sudnjem danu gospodaru, nisam dao pare, nisam mogu otići, nisam ništa uradio, jedino što sam mogu, to je bilo besplatno, vjerovao sam u tvoju moć i vjerovao sam u tvoje dove, ja sam tebi dovio da im ti olakšaš. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učesti na putu istini. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukabuli naše ibadete. Molim Allah tebareke ve ta'ala da pomogne našu braću muslimane ma gdje bili. I na kraju subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke, ve etubu ilejk.